Predstavnici Vakufske direkcije vlade Turske, Mešihata islamske zajednice u Srbiji, grada Novog Pazara i opštine Raška potpisali su protokol o saradnji na realizaciji projekta konzervacije Isabegovog hamama u Novom Pazaru i starog turskog kupatila u Jošaničkoj banji. Zamenik direktora ove turske organizacije je nakon sastanka u gradskoj upravi rekao da veruje da je restauracija Isabegovog hamama tek početak ulaganja ove direkcije u Novi Pazar i Sandžak. U zgradi gradske uprave predstavnici Vakufske direkcije vlade Turske, Mešihata islamske zajednice u Srbiji, grada Novog Pazara i opštine Raška, potpisali su protokol o saradnji na realizaciji projekta konzervacije Isabegovog hamama u Novom Pazaru i starog turskog kupatila u Jošaničkoj banji. Rekonstrukcija hamama u Novom Pazaru i Jošaničkoj banji samo je jedan od četiri projekata koji su dogovoreni prilikom posete dvojice predsjednika Aleksandra Vučića i Recepa Tayyipa Erdogana Novom Pazaru. Zamenik direktora Vakufske direkcije kaže da je ovo prvi korak, nakon kojeg će se početi s izradom projekata, koja će trajati od 6 mjeseci do godinu dana, a onda slijedi izvođenje radova. On kaže da je misija ove direkcije da spomenike sačuva od propadanja i uništenja za dalje generacije. Trenutno u Srbiji radimo na izradi projekata. Jedan od ovih hamama jeste u Novom Pazaru, a drugi je u Raški. Naš cilj je da hamame pokrenemo i da oni krase vaše gradove. Mi pravimo prvi korak, međutim nadamo se da ćemo dolaziti još puno puta u Novi Pazar, jer ovdje ima mnogo stvari koje su interesantne. Nas zanimaju zadužbine, vakufske imovine i objekti. Imamo veliko interesovanje da se time bavimo. Naravno, za hamam u Raški odmah ćemo preći na izradu projektne dokumentacije, a potom na izvođenje radova. Mi smo se dogovorili sa predsjednicima ove dve opštine i sa muftijom Dudićem o daljoj saradnji, te da ovo bude samo prvi projekat, a da u budućnosti bude još mnogo ovakvih. Gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac je rekao da će lokalna samouprava pružiti svu administrativnu, tehničku i logističku podršku u realizaciji projekta obnove Isabegovog hamama, kako bi on što uspešnije bio realizovan. Biševac je izrazio nadu da će ovaj projekat privući veći broj turista u ovaj grad. Grad Novi Pazar će pružiti kompletnu administrativnu, tehnološku i logističku podršku rad ostvarivanja realizacije ovog projekta. Znamo da je ovo stvarno višestruki značaj ovog projekta, pre svega to je čuvanje kulturno-istorijskog spomenika, a sigurno će doprinijeti razvoju turizma i nadamo se da je ovo prvi korak ka obnovi i restauraciji stare čaše i saradnje između Vakufske direkcije Turske i grada Novog Pazara. Imamo dosta kulturno-istorijskih spomenika, tako da nam je njihova stručna pomoć veoma bitna i značajna i nadamo se da ćemo u narednom periodu uspjeti sigurno da dosta ti kulturno-istorijskih spomenika obnovimo uz njihovu pomoć. Predsjednik opštine Raška Ignjat Raketić je posjetio da je vlada Srbije opredelila deo novca za obnovu turskog kupatila u Jošaničkoj banji i da je deo sredstava namenjen početku radova već prebačen Zavodu za zaštitu spomenika kulture u Kraljevu. Sve ono što radimo moramo da pravimo neki održivi razvoj i mislim da je ovo prvi korak kako bi i današnji protokol upravo tako i nalaže neko arheološko istraživanje, projekat o arheološkom istraživanju, zatim o rekonstrukciji i samom puštanju u upotrebu turskog hamama koji se nalazi na teritoriji opštine Raška, tačno u Jošaničkoj banji, a u nekoj budućnosti i promociju od strane same vlade Republike Turske tog hamama, što bi za Rašku značilo zaista i puno, verujem, turskih kao i drugih posetilaca da obilaze ove naše krajeve i da se, eto, sećaju ili proživljavaju jedan deo istorije koji se ovde nekada dešavao. Predsjednik Mešihata islamske zajednice u Srbiji Melo Dudić kazao da je Isabegov hamam objekat od izuzetnog značaja. Isabegov hamam za islamsku zajednicu je od izuzetnog značaja. I za islamsku zajednicu, i za muslimane, i za grad Novi Pazar, i za sve ljude koji žive kako u Novom Pazaru, Sandžaku, tako i u čitavoj Srbiji. Mi ćemo sa pozicije islamske zajednice, uvjeren sam, zajedno sa gradonačelnikom Novog Pazara učiniti sve da što prije dođe do realizacije ovog već potpisanog sporazuma o Isabegovom hamamu. Posjećamo, osim restauracije Isabegovog hamama u Novom Pazaru i starog turskog kupatila u Jošaničkoj banji, Turska će podržati izgradnju obdaništa mladost u Novom Pazaru, a izgradnju mosta u centru grada.